Dobro večer, dragi ljudi, kako ste mi danas? Za ekipu Mimi na stupu, nalazimo Stefan Jozić, Nikola Kvodijević, moj kolega, Nemanja Milojević, Stefan Jović, Bratislav Kričak, Aleksandar Rajković i Nikola Ljubisavljević. Evo naši igrači su sad. Za ekipu Sporotak mladih talenata, Risić Stefan, Milojević Miloš, Cvetković Stefan, Nedić Marko, Milutinović Đorđe, Milovanović Nikola, Todosijević Milan, Piperac Nemanja i Veškovac Bojan. To su naši sokolovi, sokolovi ove utakmice koji će pokušati nešto da učine protiv ekipe Mi Mi. Nalazimo se direktno na... Može i Vi Vi. Da, da, čo. Nalazimo se direktno... Evo, gledamo golom. Nalazimo se direktno... Zdravo, zdravo. Zdravo, ljudi. Nalazimo se direktno na stadionu Stapanja. Uskoro počinje utakmica, na golu je Stefan Ristić, mlada nada Stopanje, ostali su u igri i krećemo sa utakmicom, molim vas kolega Krsmanoviću. Kako ste kolega Milovanoviću? Krenuli su, odlično, hvala kolega Vrđiću. Kolega Milovanoviću, šta mislite, koji je rezultat? Koji će biti rezultat? Može da bude 3-0 za naše, a može da bude duplo za ove druge. Mislite da izgubimo? Da, ko ipak nema šta se misli, evo ima lepo šansu, izbaci Miša. Ali tu je Miša. Sjajni Miša, okolini Miša. Evo kreću, evo šanse, brani Ristić. Marko pokušava da očisti, evo još jedne šanse, evo uše unutra i 1-0 naša. Nažalost. Pokleknu je. Timotijević Nikola, strelac prvog gola za ekipu Mimi, rezultat je 1-0. Čujete mojeg kolegu Miš, pokleknuje mladi Stefan Ristić u stopnom gledu. Počeli smo, Đorđe ima trenutnu loptu, pokušao do Milovanovića, on kreće do Milojevića, Milović vraća, vraća Milutinoviću, Milutinović i lopte za ekipu Mimi. Strani igrač izvodi, evo lepe šanse, Miša otima loptu, Marko Nedić, taj čovjek koji je zabio jedan gol, evo ga Milovanović, sada u donjem, u desnoj strani, Milojević, Milutinović, Đorđe Milutinović, zovemo ga Đole, Milojević, nema ništa, gubio loptu, pogrešno dodavanje, loše je to, Ristić, namešta štitnike za kolena. Out za ekipu Mimi, evo izvodi. Trenutno imaju loptu u posjedu. Pokušava do devetke, devetka. Evo Milovanović seče, da li će biti kontre? Nema kontre. Đorđe kreće, šestice ima loptu. Đorđe, zamalo ruka da bude, zamalo. Zamalo. Golman izašao. Evo šanse, zamalo i to je bilo dobro za ove naše. Kolega Krsmanoviću, šta imate da izjavite povodom ove utakmice? Imam da kažem da se za sad dobro drže. I... Uva sudija! Zamolio bih vozača registarskog broja KŠ018 da poveri svoj auto. Ušao je... Da poslušate kolegu. KŠ018. A ostala dva broja. To su nabitno. Evo imaš kontranapad. Ristić, brani! Bravo, Rile! Milojević, uau, čibaj to! Sudija ruka! Kakva šansa! Sjajni Ristić na golu. Ekipe, povratak mladih talenta Stopanja. Evo ima šansu, evo šanse, brani! Bravo! Bravo, majka! Da im pokažeš ko je bre mladi Gianluigi Buffon u Stopanji. Evo ga, trojka, petica, Piperac. Piperac hoće, nema šanse, evo gola, ovo se ne brani. Ovo se ne brani, kolega Krsmanoviću, ne brani se. Dragane! Kolega, evo ga naš. Evo ga. To je taj Mandžukić koji je rekao dosta. Ono, Dragane! S njima je bre utakmicu, bre. Njima je Dragane, zimeš. Piperac. Ja sam već bre popular na YouTube-u, znaš. Znamo te Mandžukić, kolega. Ma nekenka da budem. Manekenka, evo Milojević. Glumica Milojević. Dragane! Milojević, Piperac. Nemoj bre, Dragane. Bacio loptu u auto.
Zar ne vidite kolege da sam... Jo! Imamo neke konje u pozadini. Neće da stimamo. Baci na YouTube. Ne vezi, stara fali. Baš mi se si. Laptop posluje ekipe, protivničke ekipe, evo imaju... Lepo šansu. Mislim, naše su deca. Lepo šansu ide ovaj, znači jedan ovaj plavi. Ovaj plavom. I ovaj petita sad. Ovaj petita. Ko, ovdje najbolji igra ovaj plavi. Da. ovaj u plavom. I kakav gol! 3-0! Kakve greške mladog Ileta! Ovaj drugi za ekipu Mimi, rezultat je 3-0. Kolega priča. Kolega priča. Je bilo pošto manje. Pa dobro, dobro, koga je bilo? Kolezi. Ja, bre, to je... U najćalavi tamo kolega. Pravi konkurenciju. Mnogo je veći, tri... Da li kolega Krspanoviću da im uđem da im pomognem nešto? Nemoj da ti uđem, molim te. Kolega Milovaroviću. Kolega Mandžakiću, šta imate kažete povodom ove utakmice? Mislim, šta imam da izjavim? Da, to sam te okrenuo. Imam da izjavim sledeće. Obrali smo Boston. Jer rodila je njiva. I uzimala astalo. I do gušu govnima, ali opet plivaju. Evo šanse, nema. Nema ništa, nema. Ekipa za... Evo su naše navijačice. Evo je manglica. Navijačice. Stivaj tamo manglicu. Navijačice verne, došli su da podrže naše futbolere. Gledaj bre, ovamo slavi imamo. Evo ga mladi, Pepe. Evo šanse. Evo ga, Pepe. Evo ga, kakav gol. Pepe. Ovaj bre uz jako našeg golmana. Biće Belaja, biće Bela jaja. Biće Bela jaja. Evo ide, veći 4-0, rekao sam na bolju. I ušao je sjajni Stefan Ristić, odmah krenu napad. Četković ovo. Četković, to sam mi kazao. Grom bre. Grom. Ide mladi stari. Da li će pasti za trajno? Sađaš li se lepi grome moj? Mnogo kako bilo na napre. Lapa za ekipu, mi. Ide. Evo, ide. Nemoj da me gaziš, Mandžo. Vini, molim. Opet Nikola Vuče. Ne može to, pa ja ću se... Nil mat, da, šta je ovo? Ja lepo priču. Mi, brete. Gledajte na noga, gledajte. Bo! Malo je falilo, sjajni Ristić. Sjajni Ristić. Stefan Ristić mnogo koristio whey proteine i ne može da lepo brani, ali nema veze. Lepo sam rekao, 3-0 za nas ili duplo za protivnike. Kaže da treba da raširi, ali nema. Širi ruku. Milovanović ima loptu, pokuša petom, ali kome, evo, već kontra napad, Milovanović, Milojević. Milojević, kontra napad, ma puce Milojević, ako treba u gol, puce. Evo, nema skrati loptu, šestica. Šestica ima loptu, devetka i... nebo se otvorilo! Stadion je... Svi su ušli u gol! Ja mislim... koliko je? 5-0? 5-0. 5-0? Da li će biti 10 ili manje? Strelac petog gola Gričak. Brat, evo vi svi bre neki bre... Ovo je prvo poluvreme, a 5-0 bre. Pa to je Bayern München uradio... Uradio bre... Đorđe! Uradio Ligi Šampiona! O, kakav šut! Znači, Đoljuš, brate, to... Nevjerovatno! Nevjerovatno! Evo, vodi... Pa ja često u komuće... Ko se o, stari kolega Šampanoviću. A što što puće? Hoćemo li biti intervju na... Ooo! A ovo znači ono da udari petom u pokušaju, znaš. Kako primanje. To je reagovanje naših kolega u pozadini. Jeste, koji ne vidite, evo šanse. Ristić, Milojević, Milojević. Evo ga mladi Đorđe, gledajte ovo, gledajte ovo. Kiči, kiči. Jo, kako se vide da je. O, gledaj ga, gledaj ga. Nema da ga prezi. O, evo ga petom. I trojka. Jo, sad ako. Evo ga. Sad ako. Evo ga. Kakva greška, kakva greška, mlado groma, više nije groma, sad je samo munja i sad sa sljedeću utakmicu da se pripreme ekipe Mesna zajednica Počekovina i ekipa Pevac. Kako za sljedeći još pravo polovreme kolega? Da si igrao.
puca, no, to je da... puca pička. Čujete da im puca. Ja čujem što puca, da. Pa puca. Ono puca mi kurac, stari pričaju. Aj Bože, ono uvo. Dovaj ga, bdješ, draga, na brat moj. Dečko koji obećava, počekuje na uvo. Beži. A da beži, a da beži. A da ga držim ja malo? Utrnu, predrži mi ga malo, evo. Utrnula mi ruka. Evo ga, gledaj, gledaj to. Ne, ne, ne. O, evo ga, mladi to da si... Molio bi sudio se skloni snimam. Nije auto, nije uopšte. Evo, znači, lopta ću vam dođeti, izoli, baca na polu. Jebe mu lebas. Tribine su pune, ima tri babe i dva deteta i osam žaba. I dve dede. Kamera, dobro je. Dobro je, ništa. Mladi Stefan Ricic odlazi po loptu. Daj, rile! Maši za zlate dečake. Mara! Bro! Oooo, Stefane, Stefane! Stefanu, bre. Kome, ovom Hromu? Rile. Rile tu, ne. A, Stefan. Rile, bre, to, legenda. Uj, bre, naši su... Inače, ova ekipa je napravljena samo da bi mi snimali vama, brate. Da, samo za... Zašu goma! Samo za naše verne gledalce. Evo što... Samo za naše verne gledalce se snima ovo. Da, čak smo šrtovali 6000. Generalni sponsor je ovog... Ovaj, bre, Mirka Kraljica. Mirka Kraljica. Ide, mladi, runje, gledajte, runje, gledajte. Op, op. Ovo, Piperac ne vidi loptu. Ajde, Piperac! Ajde, kam šu! Šta me ti kažeš? Otvorite mu kapiju! Šta ima da izjavite za vaše komšiju? To je čovjek do sebe. To je, kad je moj komšija... Kolega Brđiću, ne čujemo vas, u liniji. Sudija nije muš. Povežite se. Ja, to, znači malo ga cumiri, znači. Zumbirao sam ga. Ako si ga... Kolega Brzić, da li imate šta da izjavite? Da. O, ajmo ga, ajmo ga, mladi metalu. A, rile! Može se da si mladi, završajući... Kakvo neuspešno dodavanje! Kakva greška! Jo, takva greška! Evo ga, banče ide! Se ne ponavljaju! Evo ga, banče! Evo ga, banče! O! Dečko koji obećava! U sledećoj naredni nadalje. Ovaj... Kaljica. Koliko mi imamo ovde kolega na liniji, ljudi moji? Mi ovde kolega imamo, znači bre... Evo, desi. Znači bre, evo ga gašiš bre, znači bre, obećavajući bre. Jo, jo! Hoćeš? Šta? Ne mogu pa. Da li ćete tražiti od... Evo ga, dečko koji neće se snimati, kurac. Koji neće se snimati, jao, srmata. Da li će da tražite od... Da li će da tražite od kolege Golmana Ristića autogram? Evo ga, Đo. Možda da mu tražimo gram, ali auto nikako. Pošto je kupio auto skoro, brate, i neće ti da. Piperac, Piperac, bravo, Piperac! Bravo, komšu. Neće da prođe. To je od kolege... Kraj, prvo vreme. Stopiraj. Ne, to dole. Talenata, rezultat je 6-0 za ekipu Mile. Meni se breda komentariša. Hvala kolega, hvala. Mile. Počeli smo u drugom poluvremenu, Milović ima loptu, pa lepo do Nedića, Milovanović, Milovanović, Baksuzan 13. broj, evo, Milojević, Milojević, nije. Dobro, nije dobro. Snimi malo publiku, znaš da vidiš ono kako ima to puno mnogo naroda. Hvala kolega, hvala. Evo su Božina Pomirija, drugi deo. Gde je Gruja? Evo te Gruja. Ajde, idi do njega. Oću, Gruja, ne može. Ne, ne može. E, pa si specijalno njega. Igramo, brate. Mnogo će da mi dosađuje, pa. Da, brate. Da, Gruja, to kad počne da priješ, to pa to mora da stane. Faktički, naši su... Mladi talent i Stopanje već ispali iz grupe, igraju samo revilnu 7-0. 7-0 za protiv. 7-0. Iće tu preko 10. Rezultat je 7-0. Hvala kolega. Koliko rezultat? 10-0. Bruka bre ljudi. Šta je kuka? Ali mene poziva tata. Javi se tati. Otmi.
Ja mislim. Mora da pravimo pauzu, vidimo se kad. Pazle, kad će pauze, pazle, kad će pauze. Vraćamo se u program. Zvao me tata, završio bi motor, mora ti kući. Hajde sad vi snimate ovdje. Snimate. A nemoj bi, pa kada ćeš li pa ti vratimo pa što ovo? Pa ja ću dođem s motor. Ja, ali to mopet. Ja nema veze, da smo snimali. Hajde, a? Ma nema veze, zašto? Ma nema veze, ću gledam još 15 minuta. Šta je to? Kažem, idi bre, evo šanse, brani ring! I evo ga Đole! Za malo. Trebao si da šutaš. Pa šuto ako nisi vidio. Pa šuto. O, to je 8-0. Kakao, velo. Kako mi je obio? Rezultat je 8-0. Da ga snimiš malo ovo. 8-0, hvala kolega. Koje? Ovo bre malo. Desi bre! Čongli! Desi bre! Desi japanac! Desi bre! Izgrivi gale. Nemo lebo se. Pa gledaj rile, brate, ne znam ti. Ali sad na golu, sjajni Marko Nedić, iz Topanje. Odjavljao se kolega. Beži da sedni David. Sedi tu je. A brate, mora i David sedi. Neće. Nek sedni David. Sedi. David, sedi. Kolega Davide, da li hoćete da sednete? Jedan se digao. Ja, za malo mladi bibi da da gol! Šut sa sviri penal. Tire penal, bre. Penal, bre. Dobro, ajde. Penal! Buši. Evo ga. Koliki viš? Dola za ekipu Mimi, rezultat je 9-0. Kako se vi zovu? 9. Povratak mladi, kada je to? Mimi. Oro. Generalni sponsor Mimi Oro. Sa vama su lepši snovi. Evo ga mladi. Bojan, pade, penal! Penal! 2 minuta, 3 sekunde! Ovo Baki, nije. Baki 13, Baki 13. Baki 13 i Mimi Oro. Pa nije faul. Pa nije, brate. Pa treba penal, brate. To, u glavu, tako mu treba. Ako si ga, puni ga, puni mrš, ljudi. Puni mrš, bre. Sefa nije na golu više. Off. Daj da mu šute me, ne! Ne! Gledaj na gleda! Mladi Stefan! Izađi pa čaj ekipu, buraz! Jozić strelac, 10-0. Pa da, brošao. Ali to nada. Kako brse ove mrše. Jebe mi mrlebac. Ljudi, pusti mi mrlebac. I... Na, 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 na. Beda. Smo novi dje. Brodi, ne broj. Mali, poslovni oglasi. Dođi, ima jedlak. Ne, bolje digre. Kažu ovaj, bolje digre. Hajde, ajmo, 3, 4, sad. Hoćemo Rivete! Hoćemo Rivete! Hoćemo Rivete! Evo ćeš kurac ti. Neću bez zumbiran ga. Čekaj. Pa luša Rivete? Ušao. Braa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 
gol mladog netalentovanog Mimija. 10-1. Mimi je dao gol Mimiju. 10-1. Kakav preokret. Preokret, jeste, ima da ih stignu. Preokret, Burac, samo nula fali. Ali nema veze. Fali 1-0.
Truba. Bibi. Mala isproka tu do Sijevića, dao gol za ekipu Mladi. Jedan. Rile! Ne. Evo sad je bilo. Šta je bilo, bre? Za naše. Ima 200 dinara. Kakva mačka. Ona je dolu bijelu majicu. Kakva mačka. Nekaj gleda imaš taj da vidi. Ono mira vaspitačice. Kožem? Beži da me gađa s paradajci. Beži u kurec. Ono bre mira vaspitačice. Jozi strelac, 12 gola, 12-1. Ja, sežem se kod me. I još tu kuće za kurec. Čuti me, to je mora jedna. Čuti me tu. Što mene? Koliko si igra, 10 minuta? Si igra 10 minuta? Jeste, nema spasa da. Ja ću se kad me buklo za uši. Vidim, bravo. Nema gola, nema. Koliko si minuta igrao, ozmio, 10? Ja pola sada si igrao, pol vreme 15, pol... Valjda. E, pa gasti, idi. Ma neću, bre. Todor Dosjević. Znači, za ove youtubere, bre. Bile! Znači mora... Da bre. Ej, tvoje kuće srce za njih. Idemo, ajmo Rile, ajmo Rile. 3, 4, 7. Nemoj bi šta ti je. Ajmo Rile. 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 Ajmo Šta ti je vrda ono praš? Manje ga vidim sa manje. Jo. Šta ti da moram više da ime? Svakakje životinje imamo ovde na tribinama. Znaš ki brate. Vrlo je neko u svinju. Ko da vas u njama egzotik? A nije egzotik. Kuj pojela detinje kremče? Burn. Kuj pojela detinje kremče? Evo ga, evo ga. Kuj pojela detinje kremče? Panac. Pikinezer. Pikinezer. Snimaj to ovog mladog... Upravo je proletela zvezda padalica. Desi Luka! Evo ga mladi... Desi, snimaj ga, desi mladi! Švaj štajge! Što ti pomagali? Može stano dođe. Koliko snimaš? 8 minuta. Koliko? 8. Kako ste koliko ozmio? 6 plus 2. 8. Kurac je 8. I ispuska me kolega. Maršu! Kurac. Kurac baja moj. Ti si bono. Sramota. Marko, kultura. Letila je zvezda padalica. A Jupiter. Kukuriku. Jeste mi lepe sam dala, vidi. A jeste mi lepe lepe pad. Gledajte ove. Ovo je pelcer. Ej, daj mi da posadim. Ovi to je patike. Ovi to je patike. Pipi, pipi. Jo, sve varija. Jo! Ja je baš kako znači. Kao Marija, kao svači, nama se nije načeo. O, Marile! O, Marile! Poslednji minut je u toku. Prvom utakmicu između ekipa Mini i Mladik. O, Marile! Pusti ga na nego, bre! Da pozdravimo prijateljsku firmu. O, Mladci. Hvala! Voća i proizvodnja Bojmo bre! Mimi D.O.O. Blace Mimi D.O.O. Takava, i još unazad gori ne broj!
Ristić je postigao gol za povratak. I rezultat je... Doviđenja! Vidimo se sledeće sezone! Jeste!